Odluka vlade Srpske o najnižoj plati u 2023. godini od 700 maraka moraće da se poštuje, ali u Uniji udruženja poslodavaca Srpske kažu da neće sva preduzeća biti u istom položaju i da će kod nekih doći do otpuštanja radnika ili čak gašenja djelatnosti. Jedno od pridorskih preduzeća koje je već godinama stabilno na tržištu je Gavranović namještaj. U ovom preduzeću ističu da svakako vode računa o platama i da im vladina odluka neće predstavljati neki veliki trošak. Svako povećanje je veći trošak, ali to neće nešto značajno uticati na proizvodnju i na neko poskupljenje, zato što su to minimalna poskupljenja, minimalne plate. Mislim da to nije loše, ali plate moraju da idu i normalno da bi opstali radnici ovdje. U Prijedor putevima ističu da u ovom preduzeću ima oko 16% onih koji primaju minimalnu platu, dodajući da su i bez vladine odluke planirali da u 2023. godini radnicima povećaju plate. Nešto drugo je veći problem, ističu u ovom preduzeću. Ono što je za poslodavce, a pogotovo za branšu kojom se mi bavimo, sporno, nije sporno taj trošak i povećanje plata koje su evidentne i moraju da budu, je sporno činjenica da smo se mi više puta obraćali državnim institucijama sa ciljem nalaženja modusa za korekciju cijena po kojima mi radimo u građevinskom sektoru u odnosu na povećanje cijena repromaterijala. Do dan danas nije nađen adekvatan način i odgovor na to pitanje, tako da mi sad važemo i snalazimo se između činjenice rada po starim cijenama, a poslovanje po novim troškovima. Isti dan kada je vlada donijela odluku o najnižoj plati za ovu godinu, reagovali su u Savezu sindikata Republike Srpske. Vidno nezadovoljni iznosom od 700 maraka, u sindikatu su podsjetili da su poslodavci u protekloj godini prijavili dobit od 3 milijarde maraka i da im je vlada u posljednje 4 godine pomogla sa još milijardu maraka. I u jednoj i u drugoj situaciji, dakle, i kad su u pitanju 3 milijarde ostvarene dobiti i kada je u pitanju prihodovna strana, svoj doprinos nesebičan dali su radnici Republike Srpske. A oni su, kako je danas vlada donijela odluku, od poslodavaca i Republike Srpske za svoj predan rad dobili ovo. Ili da budem preciznija, za svaki dan su dobili ovoliko novca koliko mogu kupiti jedan hljeb. U vladi kažu da se jedino u Republici Srpskoj na najnižu platu obračunava minuli rad i neznatno povećanje u odnosu na prethodni minimalac pravdaju brigom za poslodavce u nisko akumulativnim granama koji bi, kako kažu u vladi, većim opterećenjima morali gasiti proizvodnju. I ovom prilikom premijer Radovan Višković je radnike i sindikat tješio poređenjem najniže plate sa drugim entitetom. U Republici Srpskoj ta najniža plata je veća nego što je u drugom entitetu u Bosni i Hercegovini za 110 konvertibilnih maraka. Neto najniža plata u drugom entitetu u Bosni i Hercegovini za 2023. godinu je 590 konvertibilnih maraka. Mi smo tu platu imali 1.1.2022. godine i kad uporedite taj period od 1.1.2022. godine sa ovim periodom od najnižu platu za 2023. godinu koja će se računati isto tako od 1.1.2023. godine, kao što sam rekao, iznosi 700 maraka, onda imate povećanje najniže plate u Republici Srpskoj za 18,6%. U sindikatu kažu da će radnici znati odgovoriti na ovako minimalno povećanje najniže plate. U poslovnoj zajednici ističu da je i to nerealno i da će doći do gašenja pojedinih preduzeća. Vlada najavljuje da će u ovoj godini iz budžeta biti izdvojeno 8,8 miliona maraka kao pomoć poslodavcima da povećaju plate. Kako će sve izgledati u praksi, znaće radnici kada budu vadili novčanike na pijaci, u prodavnicama i na benzinskim pumpama.